Prvi prolećni mjesec u 2020. donosi nekoliko filmskih projekcija u sve tri bioskopske sale u Staroj Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Ovoga mjeseca na repertoaru su filmovi Let 1917, Hotel Beograd, Otac i za najmlađe Soniko, Patrolne šape, drugi deo, Tajna izgubljenog kraljevstva. Imamo jedan vanredni film iz našeg nekog filmskog repertoara, upravo zbog toga što u ovom filmu učestvuju i naši Pazovčani, i film nije velike produkcije, tako da će ovo biti i premijera faktički filma. Film Studenac u režiji Borka Brajovića 27. marta u 20 časova u pozorišnoj sali, u stvari na bioskopskom platnu u Staroj Pazovi. U martu kreću i amaterska takmičenja recitatora i pozorišnih stvaralaca na nivou opštine. 21. marta premijerno će biti izvedene predstave učenika osnovne škole Hero Janko Čmelik na srpskom i slovačkom jeziku Pundravci i Put ka sreći, a bit će prikazana i hit predstava sa Andrijom Miloševićem u glavnoj ulozi. Jednu hit predstavu trenutno u pozorištima koje se igra po Srbiji jeste predstava Andrija Miloševića, koji dolazi kao monodrama, ali igra više uloga. Predstava se zove Idem putem pa zagrlim drvo. Andrija Milošević, 23. marta u 20 časova, ulaz za ovu predstavu je 1000 dinara. 16. marta javni čas muzike održat će osnovna muzička škola Teodor Toša Andrejević u holu Staropazovačkog pozorišta, dok će 6. marta u pozorišnoj sali članovi amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira za sve žene igrati predstavu Sve o ženama.